Evo ja koristim priliku da prvo svim Bosancima i Hercegovcima čestitam Dan državnosti. Posebne čestitke upućujem pripadnicima Armije Republike Bosne i Hercegovine koji su odbranili državu Bosne i Hercegovine, sačuvali avnojske granice, a na nama političarima je dalje da ovu državu, jedinu nam državu Bosnu i Hercegovinu, uredimo pravni i sistemski po mjeri svih građana kako bi bili svi ravnopravni u državi Bosni i Hercegovini i da ne zaboravimo one vrijednosti i one ljude koji su dali svoje živote i njihove porodice.